Gospodine Medović, hvala što govorite za Adria televiziju. Za početak, mnogi kažu da će manjinska vlada doživjeti sudbinu Titanika. Da li će DFI i kada nastaviti proteste? Pa evo mi sad prvo vidimo kako će se razriješiti ova drama vezano za zakazivanje sjednice Skupštine. Apsolutno da vršilac dužnosti predsjednika Skupštine, gospodin Bulajić, ima puni legitimitet i demokratsko pravo da spriječi ovo prekrajanje izborne volje građana i stvaranje jedne vlade iza koje ne stoje rezultati izbora 30. augusta 2020. godine. Imajući u vidu i krizu koja je inače duboka u Crnoj Gori, podjele koje postoje u Crnoj Gori, ja sam već ranije upozorio da bi trebalo otvoriti taj dijalog između političke elite i pokušati doći do nekog društvenog dogovora koji bi garantovao mir i stabilnost i očuvanje ekonomske i biološke supstance države, posebno uslovima ovoga rata u Ukrajini. Za sada ne vidim da postoji svijest, prije svega kod normalno demokratske partije socijalista, ali ni kod URE, ni kod ovih drugih partija koji očigledno žele samo da dođu na ovaj način do pozicije vlasti. Ne zanimaju ih interesi naroda, interesi države i posljedice jednog takvog prekrajanja izborne volje građana. Što se tiče Demokratskog fronta, očigledno da su izazovi tu višestruki i da se, barem ovaj dio političke scene u Crnoj Gori, koji drži do političke časti, morala, etike, dostojanstva i do izborne volje građana, tu prije svega mislim sada na Demokratski front i demokrate, da bi u toj situaciji eventualno nekog nasilnog zakazivanja nelegitimne skupštine i rušenja ustavnog poretka i rušenja političkog sistema u Crnoj Gori, da bi morali mi i demokrate da nađemo zajednički jezik i da pripremimo zajednički odgovor, kako u institucijama sistema, tako i van institucija sistema, a sve boreći se za sad za samo jedan cilj, a to je što prije organizovanje vanrednih parlamentarnih izbora, na kojima bi građani dali ocjenu svega što se dešavalo u zadnjih godinu i po dana i nagradili one koji su bili principijelni, koji su bili pošteni, koji su se držali predizbornih obećanja, a kazniti ove koje, evo, kao što vidite, spremni su na ovakve vratolomije i na ovako rizične poduhvate samo da bi osvojili vlast i formirali vladu. Mislim da ste dijelom odgovorili na moje naredno pitanje. Šta bi značilo, šta će biti ako gospodin Ibrahimović zakaže sjednicu Skupštine? Pa to će biti nelegitimna sjednica grupe ljudi koji vrše poslaničke funkcije, a zna se da se zakazivanje Skupštine reguliše poslovnikom Skupštine i da je tu stvar vrlo jasna. Postoji samo jedan čovjek koji može potpisati i staviti pečat na saziv sjednice parlamenta Crne Gore. To je predsjednik Skupštine. U ovom trenutku to je vršilac dužnosti predsjednika Skupštine, gospodin Bulajić. I tu su stvari veoma jasne. Da li će DPS zajedno sa Abazovićem i vlasnicima privatnog koncerna Vijesti pribjeći još jednom ustavnom nasilju i praktično srozati i razoriti politički sistem i ustavni poredak, to ostaje da se vidi. Ja ih pozivam da to ne rade, jer to će biti još jedan, da kažem, ekser u mrtvački sanduk političkog sistema i demokratije u Crnoj Gori, jer već godinu i po dana živimo taj bolesni eksperiment formiranja neke vlade suprotno volji građana i sad treba još dodatno da ulazimo u takve političke rizike i eksperimente. Nadam se da to neće uraditi, ali ako urade, to će biti nelegitimna skupština, nelegitimni saziv, a Ibrahimović će vrlo jasno ući u zonu krivičnog dijela zloupotrebe službenog položaja, neovlašćenog predstavljanja jedne institucije, i to ne bilo koje, nego crnogorskog parlamenta, tako da će sigurno to dovesti i do dodatnih protesta i do dodatne destabilizacije zemlje. Odluke te skupštine biće osporene i pred Ustavnim sudom. Doći će do potpunog, ja mislim, i nejedinstva u samim konstituentima te manjinske vlade, jer vrlo teško mogu baš svi da stoje iza jedne takve brutalne odluke i praktično državnog puča. To bi bio državni puč. Dakle, ako privatni građanin Ervin Ibrahimović zakaže u bilo kojoj prostoriji, ili kako bi to rekli, možda i pod Murvom, u Staroj Varoši zakaže okupljanje i to proglasi Crnogorskom skupštinom, to bi bio državni udar, državni puč. Skupština bi predstavila da postoji sa svim konsekvencama političkim i bezbjednostnim koje to sa sobom nosi. Kazali ste da je URA političko krilo Kavačkog klana. To su teške optužbe, na čemu ih zasnivate?
Pa zasnivam dosta na mojim informacijama, ali evo da kažem da mi je možda taj svedok bio, iako nije neki prekredibilan, ali u raspravama između predsjednika ove pale vlade i njegovog zamjenika, upravo se čule te teške riječi gdje je premijer i predsjednik ove političke partije Evropa sad, Zdravko Krivokapić, optužio svoga zamjenika da preko njega cure informacije kakavačkom klanu vezano za dvije isporuke 1500 kg koje su nađene u bananima slovenačkog preduzetnika crnogorskog porijekla kompanije Derbi, gospodina Rastodera, i 500 kg kokaina koje je nađen u također uzniku banana podgoričke DPS firme Voli. Dakle, i ja sam imao slične informacije da su međunarodni partneri dali te informacije, a da ih je Dritan Abazović proslijedio dalje ljudima iz klana i tako su oni izbjegli hapšenje, izbjegli akciju policije i to je rezultiralo činjenicom da imamo dvije velike isporuke, znači tonu kokaina, bivši državni tužilac koji također ne može se pohvali nekim kredibilitetom ili integritetom, ali također, još dok je bio tužilac, rekao da su barem još dvije tone kokaina preko Luke Bar, preko slobodne carinske zone, ušla u Crnu Goru, optužujući za to Agenciju za nacionalnu bezbjednost, naravno čiji je nadređeni Dritan Abazović, koji je čitao vrijeme koordinirao sve službe bezbjednosti. Tako da, imajući sve to u vidu, može se komotno reći da za ovih godinu i pol dana Kavački klan je obavljao svoje aktivnosti nesmetano uz podršku ključnih ljudi bezbjednostnog sektora. E sad, ne mogu ja optužiti u ovih godinu i pol dana Mila Đukanovića, da je Mila Đukanović taj koji je stajao na vrhu Kavačkog klana, kao što sam ranije optuživo, on je vjerojatno sad jedan od ključnih ljudi, ali im se pridružio Dritan Abazović koji je preko koga su curile ključne bezbjednostne informacije od međunarodnih partnera koji su trebali da dovedu do procesuiranja i hapšenja ljudi koji su švercovali ovolike količine kokaina. Na kraju su uhapšeni Krstovići za onih 1500 kg, a kada je u pitanju ovih 500 kg, mislim da je uhapšen jedan vozač. Da ne govorimo o skandalu sa krađom cigareta iz skladišta slobodne zone Bar, gdje je sad Abazović optužio Krivokapića da Krivokapić daje logističku i političku podršku svome bliskom rođaku i ljudima koji švercuju cigarete. Znači, apsolutno jedna situacija koja se može okarakterisati kao kriminalizacija i ove nove vlasti, i to je možda jedina posljedica ove vlasti i posljedica zašto DF nije bio u ovoj vladi. Upravo je to, dakle, da je kriminal koji je funkcionisao normalno pod okriljem Đukanovića, nastaju da funkcioniše normalno i pod okriljem vlade Krivokapića i Abazovića. Ovih dana iz Pokreta za promjene mogli su se čuti različiti stavovi, odnosno ocjene o manjinskoj vladi i o tome da gospodin Bulajić treba da zakaže sjednicu. Da li će u narednom periodu iz Pokreta za promjene biti jedinstvenih stavova ili će... Rekli ste već da je... Ja sam kao predsjednik Pokreta za promjene organ stranke između sastanka predsjedništva ili glavnog odbora. I to što ja zvanično kažem je stav organa stranke, predsjednika stranke. A s druge strane, ja dozvoljavam i baštinim i ohrabrujem da ljudi iz DF-a i funkcioneri DF-a slobodno iznose svoje mišljenja i svoje stavove. Odluke ćemo donositi na organima stranke i jasno je šta je odnos Pokreta za promjene prve manjinskoj stranci. Pre manjinskoj vladi, već sam rekao da se radi o jednom izbornom prekrajanju izborne volje građana, političkoj korupciji, političkom inženjeringu koji će dodatno destabilizovati ovu zemlju i zaustaviti i ono malo reformi što je rađeno, i to će zaustaviti. Tako je to zadnji stav Pokreta za promjene i mi ćemo glasati protiv te manjinske vlade. Ako uopšte budemo bili u sjednici Skupštine, zavisi šta će se desiti sa samim ovim zakazivanjem Skupštine. Uglavnom, odluke ćemo donositi jedinstveno zajedno sa kolegama iz ostatka DF-a. Za kraj bih vas zamolio da šta predviđate narednih mjeseci u Crnoj Gori i ako možete to da dovedete u vezu sa situacijom na istoku Evrope, rata u Ukrajini? Posljedice ovoga rata u Ukrajini bit će velike. Dakle, 30 do 40% turista prošloj godini došlo iz Rusije i Ukrajine, nešto iz Kazahstana. Veliki broj Rusa živi u Crnoj Gori, preko 20.000. Oni ovdje imaju svoje nekretnine, imaju svoje poslove, hotele, agencije, znači radi se o veoma intenzivnoj ekonomskoj komunikaciji koja će biti drastično umanjena ako ne i prekinut. I inače, u uslovima rata i ovih pogrešnih odluka crnogorske vlade da se zabrani
crnogorsko nebo za ruske avione, da se uvedu sankcije Rusiji. Svrstalo je Crnu Goru na listu neprijatelja Rusije u ratu, znači ratnih neprijatelja. Samim tim i legitimnih meta za djelovanje ruskih vojnih i bezbjednostnih snaga, što Crnu Goru sada u ovom trenutku čini rizično za sklapanje bilo kakvih ozbiljnih turističkih aranžmana za ovo ljeto i sa bilo kim drugim. Neće niko da dolazi u zemlju koja može biti predmet djelovanja jedne tako velike sile u ratu. Tako da imat ćemo porast cijena energenata, porast cijena životnih namirnica, jednu ekonomsku krizu, smanjenje. Naša ekonomija je dosta ranjiva, jer je zbog strukture osjetljiva na spoljne udare i čim se nešto desi u okruženju, to ima posljedice na pad bruto društvenog proizvoda, znači zemlja će ući u recesiju, pad prihoda od PDV-a i od drugih poreza, to nam je jedini prihod koji mi imamo, što će dovesti problem likvidnost crnogorske privrede, likvidnost budžeta, dovesti u pitanje održivost ovih budžetskih obaveza prema stanovništvu, socijalnih davanja, penzija. Vidjeli ste samo u januaru 25% fond PIO imao manje prihoda nego u januaru 2021. godine, a tad je bila to je bilo vrijeme restrikcija onih mjera protiv korone. E, sad imamo još 25% manje prihoda nego tad, znači samo za mjesec dana primjene ovoga programa. 36% ljudi koji su primili zarade u decembru nisu primili zarade u januaru, a to je znači, kad uporedite u privatnom sektoru, više od pola zaposlenih u privatnom sektoru nije primilo zarade u januaru.